Neke od pogodnosti koje vam možemo ponuditi ukoliko osigurate vašu imovinu su mogućnost kreiranja paketa osiguranja prema vašim potrebama i mogućnostima i plaćanje do 12 mjesečnih rata. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji, iz Dnevnika izdvajamo. Zdravstveni radnici u Tuzlanskom kantonu od naredne sedmice u štrajku traže povećanje satnice. Rudnik soli dao saglasnost, počinje gradnja puta za Mandiće. U Tuzli je održana prekogranična vježba pod nazivom Spašavanje života prekograničnim snagama. U Banovićima počeo 18. međunarodni memorijalni malonogometni turnir Alija Izetbegović. Fudbalski klub Sloboda sutra dočekuje željezničara na gradskom stadionu u Banovićima. Zar će mi pokvariti i ovaj dan? Opet proljev. Kad proljev promijeni vaše planove i zarobi vas u WC-u, uzmite Enterofuril Stop. Uništava uzročnike proljeva, a štiti dobre bakterije. Enterofuril Stop. Stop za proljev. Prije upotrebe pažljivo pročitati uput o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima lijeka, posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Pratite Crno i bijelo. Zdravstveni radnici u Tuzlanskom kantonu naredne sedmice stupaju u štrajk. Oni su od kantonalne vlade tražili izmjenu kolektivnog ugovora i povećanje satnice sa 2,5 na 3 konvertibilne marke, međutim to im nije ispunjeno. Zbog toga će naredne sedmice više od 5000 zdravstvenih radnika stupiti u štrajk upozorenja, koji bi, ukoliko ne postignu dogovor sa vlastima, već 19. septembra mogao prerasti u generalni štrajk. Više od 5000 zdravstvenih radnika u Tuzlanskom kantonu od ponedjeljka stupa u štrajk. Na ovaj korak su se odlučili zbog, kako kažu, nerazumijevanja vlade kantona, koja im ne želi povećati satnicu sa 2,5 na 3 konvertibilne marke. Sindikat je u maju poslao zahtjev prema resornom ministarstvu za izmjenu kolektivnog ugovora, međutim odgovor iz vlade tada nisu dobili, zbog čega od naredne sedmice stupaju u štrajk upozorenja. Plata ljekara u prosjeku, znači ljekara imamo 1150, u prosjeku, jer imamo jako puno mladih ljekara sad u ovom trenutku koji su zaposleni, u prosjeku ne prelazi 2000 maraka. Da biste vi zaradili više od ovoga, da bi imali više od nastavnice, više od ovoga, onda morate provesti 90 noći u kliničkom centru da budete dežurni. Od 365, 90 noći morate provesti u kliničkom centru. Morate provesti, ako ste medicinska sestra, morate provesti skoro 140 dana iznad svoje porodice noću u bolnici da biste dobili dodatak taj na plaću. Sve ovo bili su razlozi za odluku o pokretanju štrajka. S obzirom da, kako kažu iz sindikata, odgovor iz vlade još uvijek nisu dobili. Ukoliko ne postignu dogovor sa vlastima, štrajk upozorenja koji će trajati svakoga dana do 16. septembra po pola sata, već 19. septembra bi mogao prerasti u generalni. To će značiti i promjene u pružanju usluga pacijentima. Štrajk upozorenja će biti na takav način organizovan da će kompletan, znači kompletan zdravstveni kadar i zdravstveni saradnici koji idu na pauzu za doručak će to koristiti kao izraz protesta, a kompletna usluga pacijentu ne može biti obustavljena ni u tom vremenskom periodu od lupam 10 do 10.30 jer će kompletna zdravstvena usluga biti pružana. Što je generalni štrajk? Ukoliko ne bude ni tad odgovora, hladni operativni program će biti prekinut osim onog dijela koji zahtjeva, znate, hladni operativni program može biti i karcinom star 4-5 godina koji je tek otkriven.
Znači tekotrina, znači on spada. I normalno sve hitne operacije, sve se radi, sve od apendiksa pa nadalje. Kao glavnog krivca za cjelokupno loše stanje u zdravstvu, sindikat navodi aktuelnu vlast. Ističu da bi zbog toga štrajk mogao biti samo početak još većih problema. Ljudi koji trebaju da rukovode zdravstvenim sistemom i segmentima zdravstvenog sistema apsolutno ne poštuju čak ni norme ponašanja, kamoli zakonske akte. Kako će se ovo dešavati, vjerovatno, ako bude ovakva vlada i ovakvo ministarstvo i ovakav zavod i ovakva organizacija zdravstvenog sistema na kantonu, da će ovaj štrajk biti, nažalost, jedan slijed događaja. Ranije je ministrica zdravstva u izjavi za televiziju Slon kazala da zahtjevi zdravstvenih radnika za sada ne mogu biti ispunjeni, ali da će se u narednom periodu nastojati postići dogovor. Ono što je činjenica i što je neosporno stanje jeste to da je sindikat radnika zaposlenih u zdravstvu potpisao kolektivni ugovor koji je na snazi do 31.12.2022. godine. Svakako oni se jesu obratili sa zahtjevom da se radi aneksiranje kolektivnog ugovora, međutim cijenili smo ovo da s obzirom na to da predizborna je kampanja, vlada će biti u tehničkom mandatu, nećemo imati skupštinu koja će to moći u slučaju dogovora koji će se morati postići kako tako, nećemo biti u mogućnosti da prema skupštini pošaljemo izmjenu finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja na koju skupština na kraju daje saglasnost. Ukoliko zahtjevi zdravstvenih radnika ipak budu ispunjeni, to će značiti povećanje plate između 17 i 20%, zavisno od kategorije i koeficijenta. Građani naselja Mandići u Tuzli uskoro će dobiti novi put. Sa strpljenjem su čekali potpisivanje sporazuma rudnika soli i grada Tuzla o ustupanju zemljišta ovog preduzeća za potrebe izgradnje puta. Radovi će početi čim bude izdata saglasnost za građenje, a sredstva više od 1 000 000 konvertibilnih maraka su osigurana još 2013. godine. Godine truda, zalaganja, borbe i protesta građana Mandića nisu bile uzaludne. Od 2013. godine tražili su od rudnika soli Tuzla ustupanje zemljišta u vlasništvo ovog preduzeća za izgradnju puta. I to se napokon desilo. Potpisan je sporazum između rudnika i grada, čime je otklonjen problem. Danas smo zadovoljni da smo došli na korak do ulaska u radove, uvođenja u radove izvođača radova i nadam se da će se isto dogoditi u što kraćim, odnosno razumnom roku, kako su rekli predstavnici gradske uprave. Sporazum su potpisali vršilac dužnosti direktora rudnika soli i predstavnik službe za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzla. Sredstva za izgradnju ovog puta osigurana su još 2013. godine, pa su se svake godine prenosila u budžet za narednu godinu. Glavna kočnica što je ovaj projekat čekao na realizaciju 9 godina je što dosadašnje uprave rudnika nisu imale sluha za potrebe građana. Različiti menadžmenti su nam govorili treba preprojektovati zbog bezbjednosti ovo, preprojektovati ono. Mi smo svaki puta, kako su nam oni rekli, projekat mijenjali, ali nikada ovo nisu potpisali. Ja sam zahvalan ovom menadžmentu ugovora, rudnika, koji je tu 30 dana, koji je isto imao neke primjedbe, mi smo i brzo otklonili, što je potpisao taj sporazum sa komunalnom službom. Sam put će biti sigurniji od ovo što sad postoji, vođeni svim tim činjenicama, objeručki smo prihvatili ovaj problem koji se nije riješio i evo, došli smo do rješenja, stavili smo naš potpis. Sporazum je preduslov za izdavanje odobrenja za građenje. Nadležni kažu, radovi će početi ubrzo. Idemo odmah u gradnju i ovo je lijepa vijest. Ovo je lijepa vijest za građane Mandića, ali i za sve građane Tuzle, jer dugo na ovo čekam. Put za naselje Mandići će biti dužine 740 metara, a podrazumijeva i izgradnju dva mosta. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona raspisalo je javni poziv za odabir korisnika sredstava sa potrošačke jedinice podrška mladima u 2022. godini
za subvencioniranje kamata na kredite za stambeno zbrinjavanje mladih i subvencioniranje troškova mladima za smještaj i boravak djece u predškolskim ustanovama. Detalje javnog poziva svi zainteresovani mogu pronaći na službenoj stranici Vlade Tuzlanskog kantona kao i na web stranici rtvslon.ba. Federalno ministarstvo financija je osiguralo sredstva za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca, nositelje ratnih priznanja za avgust 2022. godine u ukupnom iznosu od preko 28 miliona konvertibilnih maraka, saopćeno je iz tog ministarstva. Također su osigurana sredstva za isplatu civilnih invalidnina, tuđa njega i pomoć, invalidnina za civilne žrtve rata za prošli mjesec u ukupnom iznosu od preko 13 miliona konvertibilnih maraka. Nalozi za isplatu invalidnina ovim kategorijama su danas upućeni prema bankama. U ponedjeljak će u Kongresnoj dvorani zgrade federalnih institucija u Mostaru u organizaciji Federalnog ministarstva razvoja, poduzetništva i obrta biti upriličeno potpisivanje ugovora s korisnicima bespovratnih poticajnih sredstava po projektu Jačanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća za 2022. godinu. Ukupna vrijednost ugovora za koji su osigurana grant sredstva u budžetu federacije iznosi 2 720 559 konvertibilnih maraka. Ugovore će potpisati federalni ministar razvoja, poduzetništva i obrta i predstavnici 96 prvorangiranih predstavnika malih i srednjih preduzeća iz svih 10 kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine koji su ostvarili pravo nakon provedenog javnog poziva federalnog ministarstva. Britanska vlada službeno je proglasila u petak početak razdoblja nacionalne žalosti za kraljicom Elizabetom II. U smjernice za nacionalnu žalost. U dokumentu s uputama o vijorenju zastava, informacijama o putovanjima i drugim poslovnim i javnim uslugama navodi se da će žalovanje nastaviti do završetka dana državnog sprovoda. Kraljica Elizabeta II., najdugovječniji britanski monarh, preminula je u četvrtak u 96. godini nakon više od 70 godina na prijestolju. U trenutku kada je kraljica umrla, prijestolje je odmah i bez ceremonije prešlo na njenog nasljednika Charlesa, bivšeg princa od Walesa. Dok Britanci oplakuju svoju kraljicu, telegrame saučešća uputili su skoro svi svjetski lideri, kraljevskoj porodici i cijeloj zemlji. U povodu smrti kraljice Ujedinjenog kraljevstva u prostorijama Britanske ambasade Sarajevo otvorena je knjiga žalosti koja će biti otvorena radnim danima do ponedjeljka 19. septembra od 10 do 15 sati. U protekla 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 35 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od testiranih 139 uzoraka. U Tuzli je registrovano 16 novih slučajeva, u Živinicama 6. U Banovićima su registrovana 4 nova slučaja, po 3 u Gračanici i Srebreniku, 2 u Gradačcu te 1 novozaražena osoba u Kalesiji. U protekla 24 sata na području Tuzlanskog kantona nisu evidentirani smrtni ishodi. Trenutno je na području Tuzlanskog kantona koronavirusom aktivno zaraženo 249 osoba, 8 osoba je hospitalizovano, a ostali pozitivni se nalaze u kućnoj izolaciji. Tuzla je danas bila domaćin velike zajedničke prekogranične vježbe pod nazivom Spašavanje života prekograničnim snagama. U izvođenju vježbe učestvovalo je preko 100 predstavnika službi zaštite i spašavanja iz Tuzle i Sremske Mitrovice, a ovo je bila jedinstvena prilika da se prezentuje nova oprema i materijal, ali i uvježbavanje svih službi zaštite i spašavanja.
izvlačenje povrijeđenih iz objekata pogođenih zemljotresom, spašavanje unesrećenih iz vozila nakon teške nesreće, zaštita korita rijeke Solina u slučaju poplave, kao i akcija čišćenja jezera od segmenata koji su završili u vodi nakon erozije zemljišta, vježbe su koje su danas izvedene u okviru velike pokazne zajedničke prekogranične vježbe pod nazivom Spašavanje života prekograničnim snagama, čiji je domaćin bila Tuzla. Osnovna suština projekta je naravno jačanje kapaciteta u smislu nabavke materijalno-tehničkih sredstava i opreme za opremanje institucija u sistemu zaštite i spašavanja, ali isto tako i jačanje ovih, da kažemo, ljudskih kapaciteta kroz obuke, specijalizirane i praktične obuke osoblja koji radi na zaštiti i spašavanju. Na međunarodnom nivou vrlo značajnu ulogu ima Crveni križ grada Tuzla koji je bio jedan od učesnika današnje vježbe. Ovakve vježbe, kako ističu, jedinstvena su prilika za edukaciju kako uposlenih, tako i građana. U oblasti pružanja prve pomoći, u oblasti izvlačenja iz ruševina, u oblasti smještaja povrijeđenih, u oblasti trijaže zajedno sa hitnom medicinskom pomoći, i ove vježbe su zapravo prilika da uigravamo sistem zaštite i spašavanja sa drugim jedinicama. U izvođenju vježbe učestvovalo je preko 100 predstavnika službi zaštite i spašavanja iz Tuzle i Sremske Mitrovice. Mi radimo pripremu u slučaju vremenskih nepogoda i većih katastrofa koje ne poznaju granice i vrlo često se preliju i obuhvataju celu oblast. Sa ovim projektom povećat će se prosto spremnost svih službi i u slučaju bilo kakve nepogode, bezbednost će biti veća i mogućnost reakcije brža. Jedna od najvažnijih uloga u trenutku reagovanja ima profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla koja u ovom trenutku raspolaže sa 64 vatrogasca. Upravo ovakve zajedničke vježbe potrebne su kako bi se pokazala sposobnost i spremnost. Ovo je nama važna vježba u smislu toga, zato što jednostavno na ovakvim vrstama vježbi mi međusobno možemo da vidimo čime raspolažemo, kojim kapacitetom i nadao Bog neke veće nesreće kao što je bilo 2014. godine, da se i mi međusobno i lično upoznamo i sa tehnikom i sa svim drugim sredstvima. Ove sedmice je Bosna i Hercegovina zvanično pristupila mehanizmu Evropske unije za civilnu zaštitu. Članstvom Bosna i Hercegovina postaje ravnopravna i može pružati i primati pomoć kada god to želi, naročito jer se u budućnosti prognozira više nesreća i nepogoda zbog klimatskih promjena. To je nevjerovatno važna vijest za Bosnu i Hercegovinu. Znači sad mi mnogo lakše možemo da pristupimo i evropskim fondovima i zemljama Evropske unije, njihovoj opremi, educirat ćemo se zajedno i mi kod njih i oni kod nas, jer i od nas ima nešto naučiti. Zajednička prekogranična vježba realizuje se u okviru projekta COPRIS koji je finansiran sredstvima Evropske unije. Upravo ova vježba je bila prilika za predstavljanje nove opreme i tehničkog materijala koji su nabavljeni tokom realizacije ovog projekta. Sredstva su za opremanje, osposobljavanje i obaveza je po tom projektu i vježba. I zato je značajno. Za mene je posebno značajno što sad imamo, a nismo prije imali, specijalnu jedinicu zaštite i spašavanja sačinjenu od više različitih službi zaštite i spašavanja. Kao jezgra. I ona vam veže veliki broj službi zaštite i spašavanja, a pri javnim preduzećima i javnim ustanovama. Ali grad Tuzla evo svake godine sve više oprima svoje službe zaštite i spašavanja. Evo to jedna danas smotra da vidimo s kojim opremom raspolaže, da pokažemo naš stepen uvježbanosti i da naravno to možemo prikazati i u slučaju stvarne situacije. Bitno je naglasiti da je prema riječima civilne zaštite Tuzla spremna na sve izazove što se tiče prirodnih nesreća, ugroženosti i potresa. Pored toga, ovim projektom uspostavljena je i čvrsta saradnja između službi zaštite i spašavanja iz Tuzle i Sremske Mitrovice, što omogućava brzo reagovanje partnera u slučaju prirodne ili druge nesreće, ukoliko to u budućnosti bude potrebno. Nakon poraza u utakmici sa Zrinskim, fudbaleri Slobode sutra dočekuju ekipu željezničara.
Iako pojedini igrači zbog povreda neće igrati, crveno-crni očekuju dobru utakmicu i osvajanje 3 boda. Fudbaleri Slobode sutra u okviru 10. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine dočekuju ekipu Željezničara. Nakon poraza od aktuelnog prvaka Zrinskog, crveno-crni ne žele ni pomisliti na poraz, te se nadaju da će osvojiti 3 boda. Ono što nama sutra niko jel ne može uzeti, to je naša borba, to je naša energija i to je naš jel cilj ka pobjedi od prve minute. Zaista sutra ko stvarno izađe ovaj na teren, mislim da će imati motiv, da će imati želju, da će jednostavno imati htjenje da dođemo do ta 3 boda. Ono što brine Jahića je što pojedini fudbaleri sutra neće igrati zbog povreda. To što me brine to jest što nemamo još Emira Jusića i što nemamo Sajda Husinovića onako kakav je bio na pripremama. Ali zasigurno dolaskom Stanja Vranješa i Amera Bekća da smo i tu dobili kvalitet. Tako da, ako bude, još jednom ponavljam, sutra se nadam onom najboljim. 3 pogotka u ovoj sezoni postigao je i Komazec, koji u sutrašnjoj utakmici očekuje angažman svih igrača i pozitivan rezultat. Sutra sigurno da ćemo izaći motivisani maksimalno, kao i sve ove utakmice do sada. Šta nam ne ide u prilog, nažalost, imamo dosta utakmica svaki treći dan, igramo, sigurno nije lako našoj ekipi, da je roster nije veliki, ali što kaže šef, došla su 2 nova igrača, neki igrači nam fale, ali mi ćemo sutra izaći da damo 100% sebe, da probamo, ne da probamo u stvari, da ostvarimo pozitivan rezultat, a to je pobjeda. Utakmica između Slobode i Željezničara zakazana je za sutra od 16 sati na gradskom stadionu u Banovićima. Banovići su po drugi put domaćini međunarodnog memorijalnog malonogometnog turnira Alija Izetbegović. Turnir traje 2 dana, a učešće je uzelo više od 250 učesnika iz Bosne i Hercegovine, Njemačke i Austrije. U sportskoj dvorani u Banovićima svečano je otvoren 18. međunarodni memorijalni malonogometni turnir Alija Izetbegović. Općina Banovići je po drugi put domaćin ovom značajnom sportskom događaju, kroz koji se, kako je rečeno, na ovaj način ističe značaj kulture sjećanja i pamćenja na noviju historiju Bosne i Hercegovine, odnosno na lik i djelo prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine. Važno je da se na ovaj način putem sportskih manifestacija sjećamo svega onoga što je prvi predsjednik nezavisne države Republike Bosne i Hercegovine uradio za državu Bosnu i Hercegovinu, za sve njezine građane, za sve njezine narode. Kazao sam da to nije više, da je ovo nešto više od igre, ovo je više od sportskog nadmetanja, ovaj turnir, i zamolio sam učesnike da obzirom na ime ovog turnira koje nosi naziv memorijalni turnir Alija Izetbegović, da u skladu s tim imenom budu dostojni učesnici, odnosno dostojanstveno se ponašaju danas sutra tokom sportskog takmičenja i da u fair sportskoj borbi uvijek pobjedi onaj najbolji. Organizatori turnira su Savez boraca Federacije Bosne i Hercegovine, Savez demobilisanih boraca Zeničko-Dobojskog kantona i organizacije demobilisanih boraca Banovići i Bogošća. Turnir je otvorio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji je i pokrovitelj turnira. Za mene je ovo vrlo važna manifestacija koja se svake godine odvija ovdje u Bosni i Hercegovini. Ja sam svake godine pokrovitelj ove manifestacije memorijalnog malonogometnog turnira koji se organizira u čast našeg prvog predsjednika Nezavisne Republike Bosne i Hercegovine, rahmetli Alije Izetbegovića. Mi se sjećamo najznačajnije ličnosti u modernoj historiji Bosne i Hercegovine, rahmetli Alije Izetbegovića, i odajemo mu poštovanje i zahvalnost za sve ono što je uradio za Bosnu i Hercegovinu. Turnir u Banovićima okupio je 24 ekipe u pionirskoj, seniorskoj i kategoriji veterana. Na ovom vrhunskom sportskom događaju učešće je uzelo 250 učesnika iz Bosne i Hercegovine, Njemačke i Austrije, među kojima su i članovi ekipe Bosna Minhen iz Njemačke. Nama kao ekipi nije baš da nešto važno rezultat, dovoljno da su djeca htjela da dođu u Bosnu, pošto nismo svi iz Bosne i Hercegovine, imamo i 2 iz Turske, tako da njima je to sve novo, lijepo se druže, zanimljivo sve, tako da jedva čekaju da i malo lopta da krene.
Svečanom otvaranju prethodio je defile ekipa u ulicama grada, te je na centralnom spomenobilježju položeno cvijeće i odata počast šehidima i poginulim borcima općine Banovići 92. 95. godina. Finalne utakmice turnira na rasporedu su sutra, na dan općine Banovići, kada će biti upriličena i svečana dodjela nagrada i priznanja pobjednicima, čime će biti završen 18. međunarodni memorijalni malonogometni turnir Alija Izetbegović. Toliko u dnevniku. U nastavku slijedi informacija o planskim isključenjima električne energije u Tuzlanskom kantonu. Hvala vam za pažnju i do gledanja.